Kada vidite mladost, dva bratska i prijateljska naroda, kada ih vidite kako se upoznaju, druže, takmiče, onda znate da ima nade i ima budućnosti za naše zemlje i naše narode. Naše bratstvo je pravljeno u teškim i preteškim vremenima i ono nije samo posledica zajedničkog porekla. Ono je svesna odluka dva velika i ponosna naroda da dele zajedničke vrednosti, slobode i pravde. Srpski narod nikad nije bio na pogrešnoj strani sveta. Ruski narod nikad nije bio na pogrešnoj strani sveta. Kada je bilo teško, u teškim i najtežim vremenima, delili smo iste vrednosti i umirali za iste ideale. Danas živimo za iste ideale. Dragi prijatelji iz Ruske federacije, pred vama se nalazi ono najbolje i najlepše što Vojska Srbije ima da ponudi. Mladost koja će naslediti Vojsku Srbije, mladost koja je dostojna slavnih predaka. Dragi kadeti, budite dobri domaćini, pokažite ono najbolje što imamo. Ima od nas i bogatijih i bolje opremljenih armija, ali nema hrabrijih, nema tvrdoglavijih i nema žilavijih armija na svetu. U godini u kojoj obeležavamo 20 godina od NATO agresije, pokazujemo da smo preživeli i da smo jači nego što smo bili. Dragi kadeti, budite dobri domaćini, ali uvek idite na pobedu. Srbi uvek idu na pobedu. Živela Vojska Srbije, živela Srbija, živela Ruska Federacija.